Na dan seoske slave u naselju Banovci Dunav otvoren je vidovdanski turnir u malom fudbalu u organizaciji humanitarne organizacije Srećko. U takmičarskom delu nastupa više od 20 ekipa od rekreativaca do futsal reprezentativaca. Ovo je sećanje na mog brata koji je preminuo 2007. godine. Turnir je i humanitarnog karaktera, gde će sav novac od turnira ići kao pomoć Sofiji Markuljević kojoj je to neophodno. Ima 24 ekipe, format je 6 grupa po 4 ekipe. Turnir će se igrati svakoga dana. Sinoćni prvi mečevi seniora odigrani na nedavno uređenom sportskom terenu privukli su veliku pažnju meštana. Utakmice će se igrati svake večeri sve do 12. jula kada je na programu završnica i proglašenje najuspešnijih ekipa. Memorijalni i humanitarni turnir su podržali brojni sponzori, mesna zajednica Banovci Dunav i opština Stara Pazova.